بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. زاهلا بكم دوزيش نم الله سبحانه وتعالى إنك السلامات السلام أبرتني بوجهي كسانيك محمد صلى الله عليه وسلم نيقو بوردتسو نيقو أصحابي سوني بي سليلنا توم بوتو دسوني لدانا. Nema sumnje da je ova tema opširna i da jedno predavanje ne može puno toga reći, jer na temu maloljetničke delikvencije ili na temu odgoja djece budućih generacija su napisane mnoge knjige i mnogi studiji. Pa eto, mi ćemo se u svjetlu savjeta mudrog Lukmana svome sinu i u svjetlu zadnjih dešavanja koja ste vi sigurno pratili na televiziji ili možda čitali u časopisima i novinama, ono što se dešava, i mi ćemo se pozabaviti time. Ono što je žalosno jeste sljedeća činjenica, a to je da naše društvo se zna baviti ili dignuti uzbunu onda kada vidi posljedice, kada vidi loše posljedice onoga što se dešava toj maloljetničkoj populaciji i probleme koje oni počinju da pravi. To je jedan problem. Drugi problem je što oni najčešće liječe posljedice, a ne bave se uzrocima. Znači, najčešće se bave liječenjem posljedica. Te stavljaju, ne znam, nija, po tramvajima sad imate policajce, pa ovdje stavi policajce, pa ovdje stavi policajce. Znači, to su sve posljedice, u stvari oni pokušavaju da liječe posljedice, a ne same uzroke. Istinu za volju, ima oni koji pokušavaju i da liječe uzroke. No, međutim, vidjet ćemo kakva je razlika između islamskog pristupa tom problemu, kroz savjete mudrog Lukmana, gdje Allah subhanahu wa ta'ala u nekoliko ajeta, faktički u 7 ajeta, navodi nam riječ mudrog Lukmana, gdje on postavlja osnove islamskog odgoja jednog djeteta. Znači, postavlja osnove kroz koje čovjek, babo i majka odgajaju svoje dijete, odgajaju tog pojedinca, a na taj način oni odgajaju i čitavo društvo, jer pojedinci su stvari, ili tako čini jedno društvo. Ako pojedinci budu kako treba i čitava zajednica će biti kako treba. Nažalost, danas ti pojedinci, ta naša djeca, te naše buduće generacije nisu odgojene kako treba. Zbog čega nisu odgojene? Pa nisu odgojene zato što prije svega porodica malo vremena posvećuje tom odgoju. Misli da će škola odgojiti tu djecu. Međutim, pripremajući ovo predavanje, čitao sam malo po internetu, kažu, navode statistike da se najčešći profesori i nastavnici, 70 i nešto posto profesora, uopšte ne interesuje šta se dešava kod njih u razredu. Ne interesuje kako je dijete, da li dijete pravi nasilje u školi, da li dijete pravi probleme u školi. To uopšte ne interesuje. Znači, 70%, to su njihove statistike, 70% nastavnika se tako ponaša prema djeci. Znači, od škole ili nastavnika i profesora ne možemo očekivati, sve dok je ovako stanje, da oni nešto konkretno radi na tom polju. Država pogotovo. E onda, kome se treba, u koga treba uprijeti oči, jeste upravo roditelj. Međutim, problem je kod roditelja što babo najčešće radi, jel, kad dođe iz posla, hoće da se odmori, nemoj mi djeci je bogati, hoće da malo gledam televizor, hoće ovo, hoće ono, nema vremena za svoje srce, za svoju djecu. Majka, još ako i ona radi, dođe kući, nju čekaju obaveze, kućne obaveze dok spremi ručak, dok opere, dok ispegla, ni ona nema vremena za svoje djeci. Kome su onda djeca prepuštena? Prepuštena su obdaništu ili školi ili društvu kojim se ono nalazi kada izađe vani, ili čak što više prepuštena su, djeca su prepuštena različitim časopisima koji najčešće nisu islamski, igricama koje danas u dosta zemalja, konkretno u Saudijskoj Arabiji, se znači razvili takav sistem da imaju kontroli i samih video igrica koje ulaze u njihovu državu. Nedavno sam gledao na jednom islamskom satelitskom programu emisiju o tim video igricama, gdje to je strava i užas sa kakvim se igricama susreću naša djeca. Gdje jednostavno on je u ulozi nekakvog
bandita koji ide i gdje prikazuje kako on njemu pištoljem, bukvalno znači raznese čovjek u glavu. I to moje i tvoje dijete igra se takve igrica i te igrice ga odgajaju da bude nasilan, da rješava probleme na nasilan način, ubijanjem. Čak što više gledao sam igrica znači, gdje čovjek, odnosno taj koji jel, igra tu igricu, uzima nož i kolje čovjeka. I te stvari odgajaju našu djecu. I onda se mi poslije toga zapitamo zbog čega su ubili tog i tog mladića u tramvaj, zbog čega su dvojica mladića maloljetnika zapali staricu 72 godine. Zbog čega? Pa upravo zbog toga što im nismo posvijetili dovoljno pažnje, zato što nismo radili na njihovom odgoju. I to su te posljedice. Znači mi se bavimo posljedicama, pokušavamo da riješimo te probleme, da uklonimo te posljedice, no međutim ostaju nam uzroci. Zato ćemo mi večeras, ako bude biznila i tala, onoliko koliko bude u mogućnosti, malo da se pozabavimo ovim ajetima, da imalo, da približimo njihovo značenje, ajetima gdje mudri Lukman, znači, savjetuje svoga sina. Prije svega, trebamo znati, i to sigurno vi svi znate, da Islam općenito stavlja veliki akcenat na lijepo ponašanje, na lijepo ophođenje prema drugima, znači na taj lijep odgoj. I najveću dužnost u tome, kao što sam rekao, imaju roditelji. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Kullu mauludin yuladu ala al-fitra." Kaže svako dijete se rađa u svojoj fitri, znači u svojoj prirodnoj vjeri, vjeri u Allaha subhanahu wa ta'ala. A onda ga kaže njegovi roditelji: "Yuhawidanahu aw yunassiranahu aw yumajjisanahu." A onda ga kaže oni ili učini od njega židova, ili kršćana, ili međusiju, to jeste vatropoklonika. Znači da su ti roditelji su glavni stup odgoja tog djeteta. I kažem, znači, Islam stavlja veliki akcenat na to lijepo ponašanje prema ljudima. Pa tako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu, kaže: "Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq." Kaže, ja sam poslan, ili Allah subhanahu wa ta'ala me poslao radi toga da upotpunim ljudske čudi. I u ovom hadisu Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao da hoće da čita u svoj risal, čita u svoje poslanstvo i čita u svoju zadaću na dunjalku, svede samo na jedan segment, a to je lijepo ponašanje prema ljudima, lijep odgoj. Znači on je poslan radi toga da odgoji generacije, da odgoji djecu, da odgoji ljude kako bi lijepo i sretno živjeli na dunjalku, kako bi se lijepo jedni prema drugima ponašali. To je zadaća muslimana. I kažem, puno je li tako onaj hadisa i ajeta koji ukazuju na tu stvar. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je neće vjerovati la yu'minu ahadukum, neće vjerovati onaj koji od koga njegov komšija nije rahat i miran i tako dalje. Zato kažem, vraćam se opet na ovi mudri savjete Lukmana koji je uputio svome sinu. Prije svega, onako ukratko, samo da predstavimo, znači da kažem ko je to Lukman, ali istana. Lukman, oko njegovog poslanstva, znači prije svega ima razilaženje. Da li on bio poslanik ili nije bio poslanik. Većina uleme smatra da Lukman nije bio poslanik. Znači da nije bio poslanik, nego da je bio dobar čovjek. Znači većina islamske uleme zastupa to mišljenje. Porijeklom je bio Etiopijanin, bio je rob crnac. Kad ga opisuju, kažu da je imao, da su usne bile široke, znači velike imao usne, i kažu da je bio stolar. Živio je na granici Egipta i Sudana. I Allah subhanahu wa ta'ala mu je podario dug život, veliko znanje i dug život, i doživio je Davud alejhisselam, i sa njim je bio, i sa njim je kod njega je sticao znanje. Živio je preko 1000 godina. Imao je dosta djece koja su mu pomrla još za njegovog života. I normalno čovjek koji je živio volku i kojim je Allah subhanahu wa ta'ala dao mudrost, zaslužio je da Allah subhanahu wa ta'ala njegove te mudre savjete spomene u svojoj knjizi. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže na početku tih ajeta koji govori o savjetima Lukmana alejhisselam, kaže: "Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkura lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid." Allah subhanahu wa ta'ala kaže:
a mi smo Lukmanu mudrost dali, da bude zahvalan Allahu Đelešanuhu, a ko je zahvalan, on je zahvalan, ta zahvalnost se vraća njemu, a onaj ko uznevjeruje i ko ne bude zahvalan, pa Allah zaista je neovisan i hvale dostojan. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže وَلَقَدْ آتَيْنَا لُكْمَانَ الْحِكْمَةِ, kaže dali smo Lukmanu hikmet, mudrost. Definišući mudrost, islamski učenjaci kažu da je mudrost da stvar u pravo vrijeme staviš na njeno pravo mjesto. Znači to je mudrost, da se u pravom trenutku postaviš na pravo mjesto i kažeš pravi riječ. To je mudrost i to je imao Lukman tu osobinu. Zatim, poznato nam je da Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kad govori o mudrosti, kaže وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je dao Lukmanu, alejhi selam, veliku mudrost, i, a ta velika mudrost je, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kome bude data mudrost, dato mu je veliko, veliko dobro. I vidimo kako Lukman tu svoju mudrost koristi u hajrli stvar. Pa prva stvar koju čini, jel vidimo, savjetuje svoga sina. Kaže, وَإِذْ قَالَ لُكْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ. Kaže, kada je Lukman rekao svome sinu, dok ga je savjetao, rekao mu je, ja bunejje. Kaže, sinčiću moj. Znači, Lukman, a.s. se ovdje, znači, na jedan jako fin način obraća svome sinu. Znači, nije mu rekao sine, niti mu je rekao, niti ga je oslovio po imenu, nego mu je rekao, sinčiću moj. Ovo, sinčiću moj, pokazujemo da ga voli, da ga cijeni. I to ono što je bitno, da čovjek ima kod sebe prilikom odgoja svoje djeci. Znači, da uspostavi tu jednu vezu koja će biti puna ljubavi, puna pažnje, međusobne pažnje i razumijevanja. Znači, ja bunije, ovo, sinčiću. I na više mjesta vidjet ćemo kroz ove ajete kako mu se obraća Lukman alejhisselam i govori mu, ja bunije, ovo sinčiću, kako bi osjetio da mu njegov otac želi dobro. I po ovim riječima, znači, vidimo da se radilo o zaista sinčiću, znači malom djetetu, kako kažu određeni mufesiri Kur'ana, da je on imao oko 12 godina. I, znači, vidimo isto tako, jedna od koristi ovoga jeste da čovjek treba od ranih godina da savjetuje svoju djecu. Treba da ih odgaja. Sjetimo se samo primjera poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada savjeti Ibn Abasa koji je bio sa njim, pa mu kaže, ja bunejje, kaže mu, o, mladiću, ihfazillahe yahfazuke, poznatom hadisu, čuvaj Allah, Allah subhanahu wa ta'ala će tebi čuvati, čuvaj Allah i granice, to jeste, jel? Čuvaj Allah i granice, Allah subhanahu wa ta'ala će tebi čuvati, i onda mu dalje upućuje savjet. Znači, to je još jedan od jednih fini dokaza koji upućuju na to da čovjek treba da savjetuje i odgaja svoje djecu još od malih nogu. Prva stvar koju Lukman savjetuje svome sinu jeste, kaže mu, ja bunejje, la tušrik billahi fa inna širke la zulmun azim. Kaže, moj sinčiću moj, nemoj Allahu širk činiti. Jer zaista je širk velika, velika nepravda. Lukman a.s. počinje sa, prije svega obraća se svome sinu. On i on mu nije niko drugi nego otac. Mudar je, povrh svega. I normalno da će svom sinu dati na samom početku najvrijedniji i najbitniji savjet. A to je, o sine, nemoj Allahu širka činiti. Jer je širk velika nepravda. Zbog čega je velika nepravda? Zato što te Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i on je taj koji ti je udahnuo dušu, on je taj koji ti daje opskrbu, on je taj koji ti daje život da živiš, čuva te, i onda je nepravda, velika nepravda, da ti Allahu subhanahu wa ta'ala pripišeš druga i da sve te blagodati koje ti on dao pripišeš nekom drugom. To je velika nepravda i zato je i Lukman tako definiše. S jedne strane to, a s druge strane, ovo je moment
u kojem se razlikuje islamski odgoj od ovih drugih odgoja. A to je da kod muslimana taj akcenat na vjerovanje u Allahu subhanahu wa ta'ala i ispravnu akidu dolazi na prvo mjesto. I to je ono što čovjeku i djetetu daje snagu. I to je ono što čovjeku daje ustrajnost na pravom putu. Jer čovjek na taj način odgaja znači svoje dijete, da bez obzira da li je on tu ili on nije tu, da uvijek on u svom srcu ima taj iman koji će ga usmjeravati. I to je temelj svakog odgoja. Da čovjek, znači dijete, da ima taj iman u svome srcu i ona je pokretač. I ona je taj generator te snage i tog dobra koje treba da provrije u čovjeku. I taj iman u stvari ostavlja pozitivne tragove na samog čovjeka, a onda dalje i na društvo u kojem on živi. I zato Lukman ovdje znači na prvo mjesto stavlja tu stvar, taj odgoj, ta akida koju on želi da usadi u srce svoga djeteta. Normalno, ta akida ili to vjerovanje, čovjek postepeno usađuje svoje dijete, počne od neke stvari koje njegov razum može da dokući, nekad u nekim primjerima kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio i kao što ćemo vidjeti da i Lukman alejhi ve sellem, u stvari da Lukman koristi znači tu metodu da svom djetetu, s obzirom na njegove godine, pojašnjava s nekim primjerima kako bi bolje razumio. Zato kažem da je bitno da čovjek svom djetetu na samom početku usadi znači to vjerovanje u srce. I to je ono što će ga nositi kroz čitav život i tjerati ga, da tako kažem, ili davati mu ustrajnost da ustraje na putu dobra i na putu lijepog ophođenja prema ljudima. I normalno čovjek kada ima taj iman, kada zna i vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i kada vjeruje u sudnji dan i kada vjeruje u polaganje računa, čak i kao dijete i kao mladić, kao čovjek, on će se čuvati svakog zla, bez obzira da li tu ima nekog ko će ga vidjeti ili nema. Nažalost, danas je situacija drugačija, da je dijete, i toga smo mi svi svjesni, jel tako, dijete kod kuće je mašala, fino. Međutim, kad izađe iz kuće, kad ode sa svojim društvom, to je katastrofa. Čovjek ne može povjerovati kakvo je njegovo dijete. Jedno je u kući, kad izađe napolje, drugačije je. Za razliku od djeteta koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i mladića koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i zna da će Allah subhanahu wa ta'ala ga pitati za ono što radi. Bez obzira da li je babo tu ili babo nije tu, bez obzira da li to majka vidi ili ne vidi, on znači ide pravim putem. Dalje kaže sljedeći nasiha, znači Lukman, ovdje na prvom mjestu spominje ako ti nije što sam ugasio telefon, ti ga ugasi, nemoj staviti. Znači spominje akidu. Druga stvar, spominje jedan od najvećih vađiba, a to je dobročinstvo prema roditeljima, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan 'ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayni an ishkur li wa li walidayka ilayya al-masir." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada Lukman reče sinu svome savjetujući ga: "O sinko moj, u stvari mi smo naredili čovjeku da bude poslušan roditeljima svojim." Nakon širka i upozoravanja na širk spominje obaveze dobročinstva prema roditeljima, što ukazuje na njegovu bitnost. I nije samo ovo, znači mjesto, nije samo ovo kuranski ajet kojim Allah subhanahu wa ta'ala spaja između ove dvije stvari. U drugom ajetu sure Al-Isra kaže uzvišeni: "Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Vaš gospodar je odredio ili naredio da ne obožavate nikog drugog osim njega, obil walidayni ihsana, i da dobročinstvo činite prema svojim roditeljima. Kažu islamski mufassiri da kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje ovu stvar, znači dobročinstvo prema roditeljima, odmah nakon upozorenja na širk ili pripisivanja druga, Allah subhanahu wa ta'ala tu ukazuje da je ta stvar na velikom stepenu kod Allah subhanahu wa ta'ala. I zato i kažu islamski učenjaci da je dobročinstvo prema roditeljima, odnosno neposlušnost prema roditeljima, jedan od velikih grijeha, za što će biti čovjek odgovoran
i pitam pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Evo ovdje vidimo onu stvar koju smo spomenuli, da Lukman nije se zadovoljio sa time da kaže svome sinu da je obavezno da bude dobar prema svojim roditeljima, nego mu spominje i razlog zbog čega treba da bude dobar prema svojim roditeljima. Pa kaže, majka ga nosi, a njeno zdravlje trpi i odbija ga u toku 2 godine, budi zahvalan meni i roditeljima mojim i roditeljima svojim, meni će se svi vratiti. Znači vidimo kako Lukman ovdje savjetuje svoga sina i kaže mu zbog čega to treba da bude dobar prema svojim roditeljima. Kako ne bi onaj morao biti dobar kad su njegovi roditelji toliko toga žrtvovali u njegovom djetinjstvu, a to sigurno znaju roditelji. Ja prvi kažem za sebe da nisam znao tu stvar, nisam je mogao dokučiti. I nisam mogao dokučiti dovoljno što znači kada Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže umuke summa abik. Kaže prvo posvijeti pažnju, pazi svoju majku. Pa šta onda? Pazi svoju majku, pa šta onda? Pazi svoju majku, pa onda svoga babu. Kaže nisam mogao dokučiti dok ja nisam dobio svoju djecu, dok nisam vidio koliko se moja Hanuma žrtvuje na tom putu, koliko ona više ispašta i veću pažnju poklanja toj djeci i više obaveza ima oko te djece. I kaže da čovjek tek kad dobije tu djecu može da dokući tu stvar. Koliko se čovjek zalaži, ne štedi se nimalo, poklanja im su svoju ljubav i normalno da onda ta djeca jednog dana kad odrastu dužna da vrati barem jedan trun tog dobročinstva svojim roditeljima. Nedavno sam čuo jednu priču koja je onako interesantna, koja ukazuje do kakvih ponora može da dođe to loše ophođenje prema svojim roditeljima i kakve ono ima posljedice. Pa tako kažu, kema tedinu tu dan, kako se ti ophodiš prema drugima, tako će se i prema tebi ophoditi. Kaže, majka je imala 5 djece i njeno najmlađe dijete je bilo baš malo onako, dok su ostala djeca išla u školu. Jedan dan su htjela da radi, kaže, zadaću, pa je majka ovom najmlađim djetetu dala neki papir i rekla mu da sine nešto crtaj dok tvoja braća i sestre završi svoju zadaću. I on je, kaže, uzeo nešto, crtujko nekakve kockice, nešto. I, kaže, kad je završio, majka ga je upitala, kaže, šta si to nacrtao? Kaže, majka, ova ovdje, ovo je kuća koju ja, ako boda, mislim da imam kad odrastim. Kaže, ovo je velika soba za goste, ovo je moja soba, ovo je soba od moje braći. A pita ga majka, onda tamo negdje skroz u čošku van kuće ima neki kvadratić. Šta ti je to, kaže sine? Kaže, majka, to je ljetna kuhinja, tu ću tebe da smjestim. Kaže, onda je ona zaplakala. Zbog čega? Zato što se sjetila da je ona napravila sa svojim mužem istu tu grešku. Šta je uradila svoga, njen muž i svoga babu stavio u ljetnu kuhinju da živi, a on je pored ljetne kuhinje sebi napravio veliku kuću u kojoj je uživao zajedno sa svojom ženom i sa svojih 5 djece. I ona je vidjela, znači, da će i nju čekati to, ta gorčina njenog postupka i postupka njenog muža. Odmah je zatražila od muža da preseli babu u njihovu kuću što su učinili. Poznata vam je također ona priča kad je sin uzeo svog babu pa gornio, žena se naljutila, tako, pa smijeta je babu ovako onako, pa da nosi ga bogati negdje, strpaj ga, pa ga on u sepet stavio, pa ga nosio, kaže, ostavio ga na jednom mjestu u šumi. Sine, šta je to? Kaže, babo, ti smo više dosadio, ne ulubila, što bi ovdje ostavio, ne mogu ja više s tobom da deveram. Pa nemoj, kaže, sine, molim te, da, ako ništa, malo me tamo pomjeri. Pa što, babo, kaže, jer sam ja svog babu ostavio na ovom mjestu. Znači, kako se ti ponašaš prema svojim roditeljima, tako će se sutra prema tebi ponašati, to budi siguran. Pa ako ništa, to treba da ti bude posljedica prema svojim roditeljima, iako se možda ne sjećaš šta su oni tebi činili. Ali znaj da onako kako ti budeš prema njima radio, tako će i tvoja porodica, odnosno tvoja djeca prema tebi se obhoditi. Dalje nastavlja mudri Lukman savjetovati svoga sina, pa mu kaže: Ja bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi as-samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Kaže dalje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kaže: O sinko moj, dobro ili zlo, teško koliko zrno gorušice bilo na stijeni ili na nebesima ili u zemlji,
Allah će na vidjelo iznijeti, jer Allah zna najskrivenije stvari, on je sveznajući. Ovdje Lukman svome sinu opet mu se obraća ja Buneije. Ovo sinčiću. Kako bi osjetio da ga voli. Kako bi osjetio, kao što smo rekli, tako da mu želi dobro. I spominjemo jednu jako bitnu stvar, a to je da treba znači znati da je Allah subhanahu wa ta'ala uvijek s njim. Da Allah subhanahu wa ta'ala prati šta se i vidi šta se dešava i da je on taj koji sve zna. I to je jako bitno da čovjek usadi u srce svoga djeteta. To prisustvo Allaha subhanahu wa ta'ala, jer ako to dijete ponese u svome srcu, ono bi iznillahi ta'ala u svome životu neće imati problema. Jer će znati da je Allah subhanahu wa ta'ala sa njim i da Allah subhanahu wa ta'ala zna za njegovo stanje. I bez obzira sutra kakva god da mu se nedaća i musibet desi, zna da je Allah subhanahu wa ta'ala sa njim i da će mu Allah dželle šanuhu pomoći. I da ga neće ostaviti na cjedilu sve dok on vjeruje u svoga gospodara, radi dobra djela i kažem vjeruje u njega i na njega se oslanja i zna da je Allah dželle šanuhu sa svojim iskrenim i dobrim robovima. Dalje kaže ja buneje aqimi salate, kaže mu dalje opet o sinčiću. Sljedeći savjet mu upućuje pa mu kaže o sinčiću aqimi salate, obavljaj namaz. Vidjeli smo znači prvo mu je usadio tu akidu u njegovo srce, to vjerovanje u njegovo srce. Znaj da je Allah dželešanuhu taj koji zaslužuje da se obožava i nemoj mu širk činiti, prva stvar. Druga stvar, vidjeli smo da je Allah dželešanuhu taj koji zna za tebe, koji ti daje opskrbu, koji te pomaže, koji te održava u životu. Kakve su tvoje obaveze prema njemu? Tvoje obaveze su prije svega da budeš dobar prema svojim roditeljima i drugi ibadet ili druga obaveza ovdje koju spominje Lukman jeste eqim salate, obavljaj namaz. Što sigurno ukazuje na vrijednost i na veličinu i mjesto tog namaza u islamu. I to su one prve stvari tako koje čovjek treba da podučava svoju djecu. Da ga podučavaš prije svega namazu. Dok je malo dijete, ne moraš ga podučavati u smislu da ti njega forsiraš nešto. Ne, pusti ga, ono će samo kad vidi tebe, kako ti klanjaš, kako tvoja žena klanja, i ona će polako klanjati s tobom, odi nešto tamo, kaže šta se radi u babu, kaže ja abdest vodi nije vidio, ali njemu je to interesantno. Polako se uči. Kad prijeđe, jel, 7. godinu, polako ga onaj vodi, sad se mu mešiti, podučava ga, ali bitno je da dijete nauči vrijednost namaza i da odrasta ustaje namaz. Zbog čega je bitan ovaj namaz u odgoju jednog djeteta? Zbog toga što sam Allah subhanahu wa ta'ala kaže da inna salate tenha anil fahša'i wal munkeri. Jer namaz, kaže, odraća od loših dijela, od šerra, od zla. I zato je bitno da čovjek i dijete i mladić imaju taj namaz kod sebe. Znači da on njega duševno ga odgaja, znači nije to obična forma. I to je greška da čovjek formalno obavlja namaz. Jer čovjek od namaza ima onoliko koliko je bio prisutan u tom namazu. I čovjek koji klanja, a nije osjetio pozitivne promjene na svom, u svom životu, u svom odnosu prema drugima, on treba da se zapita šta je sa njegovim namazom. Ako imamo čovjeka koji je 5 puta, što kažu, ne ono na posteki, a on i laži, i krade, i vara, i ne cijeni svoje roditelje, takva osoba treba da razmisli svome namazu. Da li je uopšte njegov namaz kabul i primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Zašto? Zato što namaz koji je primljen kod Allaha dželešanu mora da ostavi tragove na čovjekovu dušu, na njegovo ophođenje prema gospodaru, njegovo ophođenje prema njegovim prijateljima, rodbini, porodici, roditeljima i svim ostalim. E zato Lukman ovdje naređuje svome djetetu taj namaz. S druge strane, taj namaz uči dijete da bude, da ima organizovan život i da cijeni tu sposobnost organizovanja, rasporeda stvari u životu. Jer ako od mali nogu ti znaš da 5 puta na dan moraš da klanjaš, ti se znači učiš nekakvom redu u svome životu, ti nećeš dopustiti da ti život prolazi tek tako, nego ćeš znat da ti imaš svoj cilj zbog čega si stvoren i zbog kojeg ti treba da živiš i treba da ga ispuniš na ovom dunjalku. Znači to je jedna od koristi tog namaza, pogotovo ako posmatramo namaz
kao obavezu njegovog obavljanja u džematu, gdje čovjek treba da dođe u džemat, čak i ako nije, ako kažemo da nije obaveza, znamo svi da ima veliku nagradu, ili tako namaz obavljen u džematu, da 27 puta je vrijedniji nego namaz obavljen kod svoje kuće, sam. Čovjek se, kad dođe u mešći, druži sa svojom braćom muslimanima, tu se spajaju vjernička srca, tu se jačaju safovi koji se danas nažalost popucali, tu se međusobno muslimani pomažu i tako dalje. Znači tu su sve neki koristi namaza koje čovjek treba svoje djece od mali nogu da spominje na jedan fin način, da i navikava na namaz, kako bi to bio temelj svakog lijepog ponašanja u njihovom životu. Zatim dalje kaže, znači kad si ti povjerovao u Allaha dželešanu i kad si dobar prema svojim roditeljima i kad se oslanjaš na Allaha i vjeruješ u Allaha i kad obavljaš namaz, hoćeš li se ti zadovoljiti time da ti budeš dobar? Hoćeš li se na tome zaustaviti? Ne, nećeš. Nego šta dalje kaže Lukman svome sinu, kaže "Vo'mur bil ma'ruf i vanha anil munker." Kaže, naređuj dobro i odvraćaj od zla. Jer kakva je korist ako čovjek radi dobro i ako je pokoran Allah subhanahu wa ta'ala, a druge ljude ne poziva to. Druge ljude lijepim riječima ne savjetuje. Kakva je korist od toga? To dobro će se zaustaviti na njemu i neće se dalje širiti. A nama je obaveza, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Berli wa anni kaže, dostavite od mene, i to koristi imperativ, dostavite od mene pa makar jedan ajet. Znači ako znaš jedan ajet, ako znaš jedan hadis, znaš neku finu izreku, neku pouku, uputi to svom prijatelju, svome komši, rec mu, prenesi mu, možda će ga Allah subhanahu wa ta'ala koristiti i uputiti sa tom poukom. Normalno ovdje je poslanik sam se rekao anni, znači od mene, a ne da čovjek nešto izmišlja ili da priča ljudima bez znanja. Što je jedan od velikih grijeha, da čovjek priča i poziva ljude, on nema znanja. Ne, nego onoliko koliko znaš, toliko ćeš i da pričaš. Pozivaj, znači, pozivaj druge ljude tome. I Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Asr, spominje također ove stvari. Pa tako, što kaže, pa onda spominje skupinu koji su propali. Al-Asr, innal insana lafi khusr. Tako mi vremena, svi ljudi su na gubitku. Znači, svi ljudi, bukvalno svi ljudi su na gubitku. I to je osnova. Illa alladhina amanu. Sad dolazi iznimka. Ko se razlikuje tih ljudi, ili ko se isključuje iz te kolonije koja ide ka propasti, illa alladhina amanu, osim oni koji vjeruju. Znači, to je ta akida. Wa amilu salihati. I radi dobra djela. Obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Klanjaju namaz, postije, daju zekat, obavljaju hađ, lijepo se opade prema drugim ljudima. Wa amilu salihati. Wa tawasau bil haq. I jedni drugima preporučuju istinu. To jeste, naređuju dobro i odvraćaju od zla. Dalje nastavlja Lukman, wasbir ala ma asabak. I budi strpljiv na onome što ćete zadesiti na tom putu. Mudri Lukman zna da će čovjek koji naređuje ljudima dobro i čovjek koji poziva ljude ka dobro, da će on u svom životu imati problema. I nema drugog puta. Ako hoćeš da pozivaš ljude, ako hoćeš da ih savjetiš, ako hoćeš da ih odvraćaš od onoga što im njihove duše žele, bit ćeš im dosadan, bit ćeš im možda nekad i napora, ne svima normalno, ali bit će ljudi koji će te zijetiti, ko što su zijetili, najbolje stvorenje koje je ikada kročilo ovom zemljom, a to je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je bio zijećen, alejhi salatu vesselam, govorili smo da je pjesnik, govorili smo da je opsihren, govorili smo da je budala, da je vakav, da je nakav, da je u njega ušao džin, sve smo to govorili. No, međutim, to poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije odvratilo. I to treba nama svima da bude vodilja u životu. Znači da se ne zadovoljimo sa stanjem u kojem se mi nalazimo. I na našim predavanjima svaki put vidimo po jedno novo lice. Da je došao jedan novi brat. Ako nas ima 40-50, za mjesečno ne možemo dovesti jednog novog čovjeka, jednog novog brata, sa njim sjest popričati, savjetovati, družiti se malo sa njim, kako bi on okusio ono što si okusio, ljepotu Islama. Jer i ti da ti neko nije govorio, ne bi niti osjetio ljepotu Islama. Ne bi ti niti možda klanjao, niti padao Allah, klanjao i talno sešto. Ali neko ti je prišao, rekao ti pa si ti krenuo. Ali nemoj očekivati da će ti biti na tom putu lijepo. Ne, možda će te odbaciti, uvrijediti, nešto ti ružno reći. Ali tu je put poslanika koji mi muslimani
smo prihvatili kao vjernici da idemo. I zato mudri Lukman i savjetuje svoga sina pa mu kaže Vospirala ma sabet. Znači, njemu rekao, ovdje kaže, budi strpljiv na onome što će te zadesiti. Njemu rekao, budi strpljiv ako te nešto zadesi. Ne, nego budi strpljiv na onome što će te zadesiti. Znači, sigurno će imati problema, ali se mora strpiti. Istu stvar Allah subhanahu wa ta'ala spominje na kraju sure Al-Asr. وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. Jedni drugima oporučuju istinu. Dobro, oporučujemo istinu. Či ima još nešto poslije toga? وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. Jedni drugima preporučuju sabr. Zbog čega? Pa upravo zato što ako budeš drugim ljudima preporučivao istinu i pozivao ih na pravi put, znaj da će imati problema i treba će ti sabr. I ovaj sabr je na velikom mjestu u islamu i cijenjen u islamu. Čak što više, Allah subhanahu wa ta'ala na više od 80 mjesta spominje sabr u Kur'anu. I kaže da će ljudi koji su strpljivi dobiti svoju nagradu bi gledi hisab. Bez nekih granica. Znači Allah subhanahu wa ta'ala će im dati koliko on hoće. Čak što više islamski učenjaci kažu da je sabur na većim stepenu nego namaz. Znači da je sabur na većim stepenu nego namaz. Zbog čega? Zato što ti je ta strpljivost potrebna u čitavom životu, pa i u obavljanju namaza. Kako ćeš ti ustati na sabah namaz ako nemaš sabura? Kako ćeš ti otići abdestit za sabah namaz kad su velike zime, kada je ispod nule, ako ne imaš sabura. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o saburu i namazu, kaže da je sabur svjetlo. A namaz, i on svijetli, ali njegovo svjetlo ne izvire iz njega samog, nego kao da mu dolazi od nečega drugog. Znači poput mjeseca i sunca. Sunce samo po sebi svijetli, ali mjesec svijetli kada gledaš u noći. Ali to nije njegova svjetlost, jel tako? Nego dolazi, jel tako, od sunca, pa ga mi vidimo kao da svijetli, i ona svijetli, i njega je fino vidjeti. No, međutim, sunce je ipak nešto što proizvodi, što daje svjetlost. I drugi se koriste, takav je i sabor. Isti. Sabor je znači na posebnom mjestu i, kako kaže islam slučenjaci, da je na većim stepenu nego sam namaz. Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada je Lukman savjetovog svog sina, govorio mu o akidi, o vjerovanju, usadio mu taj segment u njegovo srce, zatim mu govorio o ibadetima, o odnosu čovjeka prema njegovom gospodaru, kakav treba da bude, prelazi na treću stvar, a to je odnos spram drugih ljudi. Znači čovjek ima dvije obaveze koje treba da ispuni. Ima obavezu prema svome gospodaru, da vjeruje u njega, da mu širk ne čini, da njemu samo pada na seždu, njega obožava s jedne strane, s druge strane ima obavezu prema ljudima. Da se prema njima lijepo ophodi i ponaša, da je dobar prema svojoj porodici, svojoj ženi, svojim roditeljima itd. I zbog toga na kraju ovih savjeta Lukman kaže svome sinu Vola tusair haddeke lin nasi, vola temši fil ardi maraha, inna Allahe la juhibbu kulla muhtalin fahur. Kaže, i iz oholosti ne okrijeći od ljudi lice svoje i ne idi zemljom nadmeno, jer Allah ne voli ni jednog gordog ni hvalisanog. Znači ovdje savjetuje Lukman svoga sina prije svega da ne okrijeće svoje lice od ljudi iz nekakve oholosti. Jer ljudi ne vole ohole. Zbog čega mu ovu stvar savjetuje nakon što mu je rekao da naređuje ljudima dobro? Prvo mu je naredio i rekao mu, sine, treba namaz da obavljaš. Pa onda, sine, treba ljudima da savjetuješ i da ih upozoravaš i da im govoriš da radi dobro i da ostavljaju loše. A onda mu poslije toga kaže da ne bude ohol. Zbog čega? Zato što čovjek, kad osjeti da je on, ja sam sad mašala pred Allahom obavio svoju dužnost. Ja sam sad taj segment upotpunio. Sad sam pošao i drugim da savjetujem. Da im savjeti upućujem. Pošao sam i njih savjetovati, njih upućivati na pravi put. U tom trenutku čovjek počne osjećati nešto loše u sebi. A to je da je on bolji od drugih ljudi. Jer je upotpunio svoju obavezu prema Allahu dželešanuhu. I još i drugim pametuje. I druge savjetuje. Znači on je jedan plafon, jedan vrhunac. Nema ništa iznad toga. Svi su ispod njega. Ne. Kad to učiniš, treba da znaš da nije tu kraj. Treba da se boriš protiv ove bolesti, a to je bolest oholosti i umišljenosti.
kad čovjek osjeti da je on, da je on bolji od drugih. Otkud ti, pitam te, i onaj, tako ti uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, otkud ti znaš da je Allah dželešanu te primio i jednu sećtu? Otkud znaš da ti Allah subhanahu wa ta'ala primio i jedan tespih, i jednu sadaku koji si dao, i jedno dobročinjstvo prema tvojim roditeljima? Ko to može za sebe reći da je on, da mu je ovaj akšam namaz koji je klanio, da mu je primljen? Ne može niko. I odakle ti onda pravo da se oholiš? Ne znaš da li ti je primljeno. Ne znaš da li ćeš biti od stanovnika dženneta ili džehennema, a ti se opet oholiš. Ti si opet umišljen i misliš da si bolji od drugih ljudi. Da si ne znam ti kakav, da si ne znam ti šta uradio u islamu, koliko puta hađ obavio zekijata dao, ne možeš biti siguran. Jer kao što kaže, Abdullah ibn Omer kaže, kada bi znao da mu je Allah Želešanu primio samo jednu seždu, ne bi bilo draže ništa od smrti. Zbog čega? Zato što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, znači ovo su riječi Abdullah ibn Omera, innama je taqabbal Allahu min al muttaqin, jer Allah subhanahu wa ta'ala prima od bogobojazni. Ako je Allah primio jednu seždu, to je znak da sam ja bogobojazan i nema veće sreće nego da preselim sad ovog trenutka i kao takav sretni je svoj gospodara. Ali to je da zna da mu je primljeno. Ko od nas zna da mu je Allah subhanahu wa ta'ala nešto primio? Ne zna niko. Zato čovjek, bez obzira koliko god da dobra činio, treba da bude skroman. I treba da se boji za svoj kraj i za konačno ishodište, gdje će završiti. Pogotovo kada znamo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kaže da će čovjek raditi djelo stanovnika dženneta, sve dok između njega i dženneta ne bude koliko zira, jedan lakat. Znači ova dužina. Pa kaže, jesbiku alejhi kitab, feja'malu bi'amali ahli nari, fadkhulha. Pa će kaže, onda preteče ga knjiga. Pa će onda početi raditi djela stanovnika vatre, pa će ući u vatru. A isto tako čovjek radio čitav život, dalje u hadise kaže, koji radio djela stanovnika vatre, sve dok između njega i vatre nije bio samo jedan lakat, pa je pretekla ga knjiga, pa je počeo raditi djela stanovnika dženneta, pa je ušao u džennet. Tumačeći ovaj hadis, islamski učenjaci kažu što znači pretekla ga knjiga. To je njemu bilo određeno tako. A ovdje, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je radio djela stanovnika dženneta, u drugoj predaji rivajetu dolazi fima jebdulin nas. Znači ono koliko su ljudi mogli da ocijeni. Znači on je radio ta djela i to su ljudi tako ocijenili. Međutim, u svom srcu je on nešto drugo krio. I zbog tog, je znači na kraju svoga života Allah subhanahu wa ta'ala dao da ima loš završetak. I zato je počeo raditi djela stanovnika vatre i ušao je u vatru. Dalje, sljedeći nasihat koji upućuje Lukman svom sinu, وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مُخْتَالًا كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ وَقْصِدْ فِي مَشِّكَ وَقْضُدْ مِنْ سَوْتِكْ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَسْوَاتِ لَسَوْتُ الْحَمِيرِ. Dalje mu kaže, u hodu budi odmjeren, a u govoru ne budi grlat, jer najneprijatniji glas je glas magarca, znači reganje magarca. Znači na kraju ovdje ovim savjetima, u zadnjem savjetu koji upućuje Lukman svom sinu, vidimo da daje mu neke savjete kako i na koji način treba da se ophodi prema ljudima, jer ljudi ne vole da se na njih deri. Svi ljudi vole da se prema njima lijepo ophodiš, pogotovo kad ih savjetiš, kad im govoriš. Svako voli da mu fino kažeš, a ne da se izdereš na njega, da ga iskritikuješ i tako dalje. Osim u iznimnim situacijama kada je čovjek, ne znam ja, na minberi ili negdje gdje, sama situacija, znači, zahtjeva da ti se možda malo i drijekneš kako bi skrenuo ljudima pažnju na neke stvari, ali generalno, znači, pravilo je da čovjek ne treba da bude grlac, da se deri stalno, niti treba da priča tiho, da ga ne mogu čuti. Znači, u svim stvarima i spamu je potrebna ta sredina, taj vasatijet. Pa tako i u ovim stvarima. Tu je prilike bilo ukratko, savjeti mudrog Lukmana njegovom sinu, i kada govori, znači, o tom odgoju ovoga djeci i budućih generacija, kažu, znači, da je ovdje Lukman, ali Lukman svome sinu skrenuo pažnju na četiri temelja u tom odgoju, a to je, rekli smo, akida, zatim svjesnost o prisutstvu Allaha subhanahu wa ta'ala, zatim ibadeti, znači da čini ibadete, da poziva drugi ljudi tome, i četvrta stvar jeste taj odnos spram drugih ljudi, odnos spram zajednice u kojoj on živi. Kažem, ovo je tema jako, jako opširna, o kojoj bi se moglo držati seminarija, ne predavanja,
ali to je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi svakim dobrom. Ono što je ispravno, to je od mene. To je od Allah subhanahu wa ta'ala, ono ako sam šta pogriješio, to je od mene šeitan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti, a da vas nagradi svakim dobrom.